Cijenjeni gledaoci, dobro vam veče, u reporteru donosimo. UNESCO je 1999. godine 21. februar proglasio Međunarodnim danom maternjeg jezika. Kako se mi, a kako drugi, ophode prema našem maternjem jeziku. Sa prvim toplijim danima i prvi požar niskog rastinja na području općine Magla iz Ministarstva poljoprivrede upozoravaju na zabrane paljenja vatre na otvorenom, a iz vatrogasne jedinice Magla i savjetuju građane. Federalni zavod za zapošljavanje obavještava da će u martu biti raspisani pozivi za sredstva iz programa zapošljavanja i samozapošljavanja. Prošle godine po ovom programu zaposleno blizu 2000 nezaposlenih. Već u narednim danima meteorolozi najavljuju promjenu vremena, kišu i jutarnje minuse. Jučer u popodnevnim satima maglijski vatrogasci su imali jednu intervenciju na području Kopica gdje je gorjelo nisko rastinje. Požar je ugašen, ali sa prvim danima sunčanog i toplog vremena pojačava se i rizik od izbijanja požara na otvorenom. Pripreme za proljetnu sjetvu samo dodatno pogoršavaju stanje. Ministarstvo za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu i kantonalna uprava za šumarstvo upozoravaju stanovništvo da nije dozvoljeno loženje otvorene vatre u šumama i na šumskom zemljištu, kao i na drugom zemljištu na udaljenosti manjoj od 150 metara od šume. Apelujemo na sve građane da poštuju zakonske odredbe, ne palite vatru na nedozvoljenim mjestima, ne ostavljajte upaljenu vatru bez nadzora, ne uništavajte prirodu jer samo jedan trenutak nepažnje može imati nesagledive posljedice. Podsjećamo da nepromišljenim ponašanjem možete ugroziti sopstvenu i bezbjednost drugih ljudi i imovine. U šumskom požaru ne strada samo vegetacija, nego i životinski svijet, a trajno se narušava i kvalitet zemljišta. Stoga očekujemo pomoć ostalih institucija, lovačkih udruženja, ekoloških pokreta, nevladinih organizacija i pojedinaca da podrže ovaj apel. Pravovremena reakcija u početnoj fazi požara je veoma važna za efikasno suzbijanje i gašenje požara, te se mole građani da, ukoliko uoče šumski požar, odmah reaguju i informišu profesionalnu vatrogasnu jedinicu, šumsko privredno društvo ili kantonalnu upravu za šumarstvo Zedo kantona. U cilju sprječavanja nastajanja i širenja požara, uposlenici kantonalne uprave za šumarstvo će u narednom periodu pojačati aktivnosti na kontroli ovih radnji. Kako znamo da je proljeće tu, kako kažu, iza ćoška, oni koji po tradiciji sade bašte ili oni koji tek imaju namjeru da zasade komad zemlje, koriste ovako lijepo vrijeme da pripreme svoje njive čišćenjem i paljenjem korova. Vatrogasci upozoravaju. Privodi se već kraj kada je moguće da građani vrše čišćenje svojih poljoprivrednih površina. Uskoro će doći ona zabrana koja postoji, znači koja će od početkom narednog mjeseca da se donese i gdje će biti zabranjeno svako paljenje. Pa opet sada pozivam građane da iskoriste ovo lijepo vrijeme koje pogoduje zaista radovima, a gdje su temperature kako atmosferske tako i zemlje i dosta dobre da bi se mogli obavljati ti poljoprivredni radovi, čišćenja korova i zapuštenih površina, a ne bi se da se neće izazvati veća materijalna šteta u tipu da se požar rasplamsa. S tim da se mora zaista voditi opet računa da se prije svakoga mora se dobro očistiti, ograbiti ta površina, ložiti na manje kamarice koje se može kontrolisati, obezbijeti dovoljnu količinu vode ili sredstava za gašenje ljudi i od makice, od šume, objekata, šta bi još neko od pčelinjaka, gdje zaista dim može da nanese velike štete kako pčelama, tako i ljudima, i kulturama i svim dalje. Zatim također bi upozorio građane da radi sve te radove, da radi u jutarnjim satima. Poslije podne ne, nego znači neka se radi u jutarnjim satima, neka se ima vremena, neka ne napuštaju mjesto gdje se vršili spaljivanje otpada, da ne napuštaju dok se sve ne zgori, dok ne saniraju, dok ne zatrpaju sa zemljom. Evo kažemo, idućeg mjeseca na snazi će biti ta zabrana. Prilika je da ljude podsjetimo, prije svega one koji neće uspjeti završiti tokom februara mjeseca sve planirane poslove, šta to smiju, odnosno konkretnije, šta ne smiju raditi na otvorenom.
Poslije ovoga datuma, ja mislim da će to biti 1. ili 15. doneće na kraj krajeva, to donosi štab civilne zaštite, donosi vlada, kantonalna vlada, kada se donese ta odluka. Znači, neće više biti smjeti nikakva upotreba otvorenog plamena na poljoprivrednim površinama. Nemojte se, građani naši, nemojte se dovoditi u tu situaciju da plaćate kazne. Uradite sada dok ima i zaista organizujte se da vas bude više i da se to uradi u što kraćem periodu. Juče ste imali jednu intervenciju. Kopicama smo bili, imali smo kopicama. Jeste, vršene su radovi, izmakilo je se kontroli, ali opet kao što sam rekao, vanjske temperature nisu ekstremne da se moramo bojati, niti je bilo vjetra. Pripadnici prosno-vatrogasne jedinice su to ugasili. Građani su nažalost tog puta malo, znači nisu se ponašali savjesno. Nemojte znači da dozvoli se da bude tako da se dešavaju takve stvari. Federalni zavod za zapošljavanje je tokom protekle godine realizovao program sufinansiranja samozapošljavanja Startup 2022, čiji je cilj posticanje na samozapošljavanje nezaposlenih kroz pokretanje poslovnih djelatnosti i registraciju biznisa, kao i na zapošljavanje drugih osoba sa evidencije nezaposlenih u novoosnovanim poslovnim djelatnostima. Ovaj program je sadržavao niz mjera na poticanje samozapošljavanja i to poduzetništvo za mlade 2022, poduzetništvo za žene, poduzetništvo za demobilisane borce, poduzetništvo za sve i druga prilika 2022. Programom su ugovorena sredstva u iznosu od 11.942.341 konvertibilnu marku, a na osnovu čega su zaključena 1.752 ugovora s nezaposlenim osobama. Najviše je poslovnih subjekata otvoreno u djelatnosti poljoprivrede, 27%, zatim u djelatnosti trgovine, 19,1%, te prerađivačke industrije, 14,5%. Analizirajući period nezaposlenosti, 53% osoba su prije pokretanja biznisa bile nezaposlene osobe više od 12 mjeseci, a u prosjeku 40 mjeseci. Iz Federalnog zavoda za zapošljavanje najavljuju nastavak realizacije mjera aktivne politike zapošljavanja, te će u martu objaviti nove javne pozive. Da bi ukazali na zaštitu i značaj jezičke raznolikosti i kulture, Organizacija za obrazovanje, nauku i kulturu pri Ujedinjenim narodima UNESCO je 1999. godine 21. februar proglasio Međunarodnim danom maternjeg jezika. Danas u svijetu postoji oko 7000 jezika. Maternji jezik je dio kulturnog identiteta naroda i jezik koji ljudi najprije nauče. Usvajamo ga prirodno. Bogato jezičko nasljeđe u Bosni i Hercegovini, upotreba i stvaranje na jezicima triju naroda i 17 nacionalnih manjina dovoljan su razlog da se taj dan obilježava i u Bosni i Hercegovini, kaže struka. Prema procjenama, gotovo svakodnevno u svijetu nestane po jedan jezik, a lingvisti prognoziraju da će od oko 6000 jezika do kraja 21. vijeka odumrijeti više od polovine, čak i do 90%. Najviše su ugroženi jezici s malim brojem govornika, od nekoliko stotina ili desetina, kao jezici koji pripadaju malim zajednicama koje nisu civilizirane sa stanovišta zapadnih standarda i nemaju institucije, smatraju lingvisti. Učenici mješovite srednje škole svoje nastavne aktivnosti počeli su još na zimskom raspustu, a do sada su obilježili i realizovali brojne. Evo pregleda iz ove magliske škole. U mješovitoj srednjoj školi Magla je održano je školsko takmičenje iz matematike. Najbolji kod prvih razreda bili su Sejmenović Ajna, Halilović Ajla i Husić Rijad. Najbolji kod drugih razreda Hasičević Nadir, Muminović Emrah, Puljić Enez. Kod trećih Hadžišehić Sara, Halilović Ademir i Suljić Jasmina, dok su kod četvrtih razreda najbolji bili Husić Ajnur, Husić Haris i Obralić Bekir. Započelo je i takmičenje učenika u prikupljanju i odlaganju plastičnih čepova u korpe u okviru projekta Recikliraj, investiraj. Učenici prikupljaju čepove, a također planirano je da traje do 20. aprila. Korpe za prikupljanje plastičnih čepova su izradili vrijedni učenici 3. razreda mašinske struke za varivač. Održano je takmičenje prvih razreda iz islamske vjeronauke,
Evo i rezultata. Prvo mjesto Halilović Ajla, drugo Turčinović Zulejha, treće Vardo Imran. Učenici mješovite srednje škole su volontirali u prostorijama Merhameta Maglaja, a pomagali su u prijemu, sortiranju i pakovanju robe prikupljene od strane naših sugrađana za nastradale u nedavnom zemljotresu koji je pogodio Tursku i Siriju. Učenice četvrtih i trećih razreda su u okviru projekta prezentirale temu pod nazivom Proizvodnja plastičnih masa i njihov uticaj na životnu sredinu sa posebnim osvrtom na štetnosti plastičnih masa na okolinu. I mješovita srednja škola je dala svoj doprinos u prikupljanju sredstava za Tursku i Siriju. U humanitarnoj akciji prikupljanje novčanih sredstava prikupljeno je ukupno 1405 konvertibilnih maraka. U cilju stručnog usavršavanja učenici maturanti posjetili su kompaniju Natron Hayat. Zajedno sa maturantima gimnazije i maturanti mješovite srednje škole su prisustvovali predavanju predstavnika Burč Univerziteta iz Sarajeva. Učenici trećih razreda smjer zavarivači izvršili su popravku garažnih vrata na objektu Muslimanskog dobrotvornog društva Merhamet regionalni odbor Maglaj. Jučer je dežurnoj službi policijske stanice Maglaj prijavljeno izvršenje pokušaja teške krađe u kuću vlasništvo KH iz Maglaja. Krivično djelo se dogodilo u vremenskom periodu od novembra 2022. do momenta prijave u mjestu Liješnica. Rad na dokumentovanju krivičnog djela nastavili su istražitelji policijske stanice Maglaj uz upoznavanje dežurnog kantonalnog tužioca. Na području Zeničko-Dobojskog kantona dogodilo se 5 saobraćajnih nezgoda u kojima je jedno lice zadobilo tjelesne povrede, a na vozilima je pričinjena materijalna šteta. Vašoj pažnji nakon reportera preporučujemo Reporter Plus u kojem smo ugostili mladog autora Adija Hodžića. Toliko za večeras. Hvala za pažnju. Sve za uređenje i opremanje vašeg doma potražite u Bingu. Album za fotografije, fantastičnih 2,50. Servis za ručavanje, 47,90. Pretislonac, samo 59,90. Bingo, kralj dobrih cijena. Danas je u Bosni i Hercegovini prevladavalo sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost, vjetar slab, većinom južni i jugozapadni. Najviša dnevna temperatura zraka kretala se između 12 i 19, u Maglaju jutros tek 1 stepen iznad nule, a u 13 sati čak 20 stepeni. Sutra će biti sunčano uz umjerenu na oblaku, ujutro po kotlinama sa maglom. Jutarnja temperatura od minus 1 do 5, a dnevna između 12 i 17 stepeni. Iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda kažu da nakon ovih sunčanih dana stiže pad temperatura i padavine, stabilizacija od 1. do 4. marta. O svemu opširnije meteorolog Bakir Krajnović. Sunčano i stabilno vrijeme prognozira se do četvrtka, potom slijedi pogoršanje uzrokovano frontalnim sistemom koji donosi padavine širom zemlje, a najviše se očekuje na zapadu i sjeveru Bosne. Od 1. do 4. marta izgledan je kraći stabilni period. Od 5. marta do kraja prognoznog perioda ponovno se očekuju padavine. Do 25. februara prognozirane vrijednosti temperatura zraka očekuju se iznad prosjeka za ovo doba godine. Minimalne vrijednosti kretat će se od 2 do 8 u Bosni, na jugu zemlje do 10, a najviše dnevne u Bosni između 11 i 15, na jugu zemlje do 18 stepeni Celzijusa. Nešto niže vrijednosti temperatura zraka očekuju se od 26. februara pa sve do kraja prognoznog perioda. U ovom periodu minimalne temperature zraka kretat će se od minus 2 do 3, u Hercegovini oko 7, a maksimalne u Bosni do 11, u Hercegovini do 14 stepeni Celzijusa. Iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda Bakir Krajnović. Kako informišu iz Bihamka, danas se saobraća uglavnom po suhom kolovozu. Tokom dana, uslijed porasta temperature, učestali su odroni, a skrećemo pažnju na puteve Bihać, Srbljani, Bosanska Krupa, Velika Kladuša, Bužim, Bugojno, Kupresi, Sarajevo, Foča, kao i Prijevoje, Rostovo i Makljen. Savjetujemo oprezniju vožnju i napominjemo vozače
da je posjedovanje zimske opreme zakonski obavezno, bez obzira na saobraćajne i vremenske uslove, do 1. aprila. Spor je zbog radova, tokom dana saobraća se na ulazu u Stolac iz pravca Mostara, kao i na skretanju za Orahovicu na području Konjica. Od sutra, zbog sanacionih radova, vozila će na magistralnom putu Jablanica-Potoci kod Zdrave vode saobraćati na izmjenično jednom trakom. Na graničnim prijelazima nema dužih zadržavanja. Sve za uređenje i opremanje vašeg doma potražite u Bingu. Album za fotografije, fantastičnih 2,50. Servis za ručavanje, 47,90. Preti slonac, samo 59,90. Bingo, kralj dobrih cijena.